Saradnja opštine Pirot i opštine Montana je krenula još 2006. godine u okviru CARDS programa, odnosno FAR programa za bugarsku stranu. Počeli smo sa projektima izgradnje tehnološkog parka u Montani, kasnije usledilo otvaranje kancelarije za lokalni ekonomski razvoj ovde u opštini Pirot. Zatim su krenuli prvi i drugi poziv u okviru IPA programa prekogranične saradnje. Renovirali smo, odnosno izgradili igralište u naselju Tanasko Rajić, nabavili komunalna vozila, renovirali, odnosno izgradili novo igralište Pitch teren u naselju Prčevac, nabavili klizalište. U okviru ovog novog poziva Interreg programa kandidovali smo tvrđavu Kale i nabavku opreme za porodilište ovde u Pirotu.